Od 2012. godine Crna Gora se pridružila obilježavanju Međunarodnog dana djevojčica, a Ministarstvo za informaciono društvo i telekomunikacije ovoga puta organizovaće takmičenje za najbolji literarni rad na temu Ja u svijetu tehnologija. Ministarstvo za informaciono društvo i telekomunikacije pridružilo se jednoj globalnoj akciji koja se obilježava saglasno rezoluciji Međunarodne unije za telekomunikacije iz Guadalajara iz 2010. godine, a upravo joj je cilj podsticanje mladih djevojaka da se edukuju u ovoj oblasti, jer prema istraživanjima Evropske komisije, kada bi žene radile u ICT sektoru u onom broju u kojem rade muškarci, evropski bruto društveni proizvod mogao bi za godišnje da raste za 9 milijardi eura. Dakle, priča je interesno orijentisana, nije vezana za rodnu ravnopravnost, već je motiv strah da će u jednom momentu nedostatak kadrova u ovom sektoru ugroziti razvoj tehnologija. Pravo učešća imaju učenice završnih razreda osnovnih i srednjih škola, a želja za uključivanjem što većeg broja djevojčica ima i konkretan motiv. To je povećanje broja studentkinja na univerzitetima u Crnoj Gori na studijama koje su vezane za ovu oblast. Iz tog razloga smo i za konkurs definisali vrlo atraktivne nagrade, tako da očekujemo da će odziv biti veliki. Kada je o nagradama riječ, stručni žiri dodjeljivaće ih na osnovu glavnog kriterijuma, a to je doživljaj svijeta tehnologija. Očekujemo da će ovaj uzrast ponuditi gramatički i pravopisno korektan rad, jer prosto pripadaju generacijama od kojih se to očekuje, a doživljaj svijeta tehnologija za nas će biti neki, odnosno najvažniji kriterijum u ocjenjivanju ovog rada. Jeste da je riječ o generacijama koje rastu u svijetu tehnologija i stasavaju zajedno sa tehnologijama, ali prosto mislim da mogu svi izdvojiti na svoj način neku priču vezanu za njihov doživljaj svijeta tehnologija. Zanimljivo je da se Međunarodni dan djevojčica tradicionalno obilježava posljednjeg četvrtka u aprilu, a od 2010. godine, kada je i ustanovljen ovaj praznik, u projektu je učestvovalo 140 zemalja, koje su organizovale ukupno 3.500 događaja uz učešće 111.000 djevojčica. Što se tiče ovogodišnjeg konkursa u našoj zemlji, dok se još čekaju prijave učesnica, spisak nagrada je već poznat. Prva nagrada je laptopi za učenicu osnovnih i srednjih škola, druga nagrada su tablet računari, treća nagrada smart telefoni. Obezbijeđeno je pravo na obuku i sticanje ECDL certifikata koji je opšte prihvaćen standard u svijetu tehnologija i učenica iz srednje škole imaće pravo na volonterski staž u jednoj od ICT firmi u trajanju od mjesec dana. Zainteresovane djevojčice svoje prijave mogu slati do 15. aprila. Mogu slati putem pošte, vrlo je važno posredstvom škole, dakle očekujemo da svi radovi iz škola stignu uz propratni akt direktora škole, jer prosto želimo da uključimo u aktivnosti one koje predstavljaju odnosno školu sa jedne strane, a sa druge strane mogu da radove podnesu i u elektronskoj formi putem elektronske pošte na e-mail adresu arhiva@mid.gov.me. A upravo na ovogodišnji datum praznika, 23. april, bit će i uručene nagrade, dok će spisak dobitnica na sajtu ministarstva biti objavljen dan ranije.